Verovatno iz poznatih razloga zbog COVID-a stručne ekskurzije neće biti, ali mi smo odvojili sredstva u budžetu i za zaštitu geografskog poletka Pirotske peglane kobasice i nadam se da ćemo ove godine konačno dobiti rešenje o zaštiti Pirotske peglane kobasice, kao i za promocije naših udruženja i drugih organizacija koje budu eventualno učestvovale na nekim sajmovima koji će se u narednom periodu održavati u Srbiji.